Svi putni pravci u opštini Trstenik očišćeni i prohodni. Božićni privredni doručak održan u regionalnoj privrednoj komori Kruševac. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave svetog prvomučenika i arhiđakona Stefana Stefandan. Planinarsko-smučarsko društvo Ljukten u prošloj godini realizovalo 89 planinarskih uspona, a obeležilo 75 godina od osnivanja. U sredu ujutru mraz, ponegde sa maglom, hladno i suvo, jutarnja temperatura od minus 9, dnevna od minus 2 do 1 stepen. Poštovani gledoci, počinje dnevnik Radio Televizije Trstenik, ja sam Darko Đurđević. Usled prve veće količine snežnih padavina tokom prethodnog dana i noći na području opštine Trstenik, mehanizacija javnog komunalnog stambenog preduzeća Komstan i tehnogradnje su na terenu i radili su na čišćenju ulica, puteva i trotoara kao i posipanje soli. Putni pravci se tokom zime čiste po prioritetu i u ovom trenutku su svi prohodni, ističe Dušan Erić, direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta. Nakon pravih prolećnih temperatura prvih dana 2024. godine, tokom jučerašnjeg dana i noći, prva veća količina snežnih padavina pala je na području opštine Trstenik. Kako saznamo, svi puti i pravci na području naše opštine su prohodni i nije bilo nikakvih problema što se tiče samog saobraćaja, a nešto više o samoj situaciji na području opštine Trstenik reći će nam direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Trstenik Dušan Erić. Direktore, kako je stanje na putevima u opštini Trstenik i da li je tokom noći i ovog jutra bilo nekih problema? Prethodne noći imali smo evo već prve padavine u ovoj novoj kalendarskoj godini. Nije bilo nekih obilnih padavina. Mi smo već i prošle godine preduzeli neke mere. Odvezli smo određene količine soli i rizle na neka rubna područja naše opštine, da već imamo pripremu u slučaju da dođe do padavina. A sa druge strane, nakon sinoćnih padavina, krenuli smo intenzivno sa bacanjem soli i rizle na teritoriji naše opštine. Na teritoriji grada bacili smo samo so. Što se tiče trotoara i čišćenja samog centra, to je bilo zaduženo javno komunalno stambeno preduzeće Komstan. Kolege iz Komstana su se bavile posipanjem solju i čišćenjem. Što se tiče drugog, putni pravci su prohodni u našoj opštini. Narednih dana ne očekujemo neke veće padavine, očekujemo temperaturu u minusu i spremni smo da reagujemo po pozivu naših građana ako bude bilo potrebe da dodatno se angažujemo da bacimo određene količine soli i rizle. Tako da za sada apelovao bih na građane da, što kažu, prilagode vožnju uslovima na putu i ako ima nekih problema, slobodno da nas kontaktiraju. Do 15. marta znamo da je na snazi zimsko održavanje putnih pravaca na području opštine Trstenik. Preduzeće tehnogradanja je zadržano da vrši taj deo posla i da li je kompletna mehanizacija u pogonu? Upravo tako, sva mehanizacija je na bazi, imamo unimage, imamo posipače, imamo traktore sa određenom mehanizacijom za čišćenje, tako da je sve to spremno, imamo dovoljnu količinu soli i rizle, tako da naš partner tehnogradnja je spreman i u koordinaciji sa nama nastavit ćemo i dalje da radimo. Nadam se da neće da bude nekih većih padavina. Naredne nedelje najavili su temperature u plusu, a u slučaju da dođe do padavina i do temperature u minusu, mi spremno čekamo, tako da ne brinu naši građani. Ranih godina znamo da je bilo puno poteškoća u najudaljenijim mestima na području opštine Trstenik i prema najavama meteorologa ne očekujemo veću količinu padavina narednih dana i čini se da i u tim mestima neće biti većih problema. Naravno, mi smo već, kao što sam napomenuo, određenu količinu rizle odvezli u ta rubna neka mesta, kao što su Stublice, Riđevštica, ne znam, s ove strane Riljac, Poljna ili tako ta neka mesta. Tako da, u slučaju da bude potrebe, mi ćemo još dodatno. Znači, imamo u kontaktu smo sa predstavnicima mesnih zajednica, svakodnevno, mislim, u svakom trenutku, tako da spremni smo da delujemo.
Zbog najavljenih niskih temperatura u jutarnjim i večernjim satima narednih dana, postoji mogućnost pojave mestimične poledice, pogotovo na deonicama koje se prostiru duž rečnih tokova, Kotlina i Klisura, kao i na putnim objektima. Zimska služba opštine Trstenik, kako naglašava Dušan Erić, dežura 24 sata i u slučaju većeg snega sva raspoloživa mehanizacija će krenuti sa čišćenjem, pre svega seoskih i nekategorisanih putnih pravaca. Tradicionalna manifestacija Božićni privredni doručak održan je u regionalnoj privrednoj komori Kruševac, na kojoj su sumirana ostvarenja privrede u 2023. godini i uručene nagrade najboljim kompanijama i pojedincima. U regionalnoj privrednoj komori Kruševac održan je tradicionalni Božićni doručak koji ova ustanova organizuje za privrednike, predstavnike lokalnih samouprava i druge uvažene goste. Na svečanosti su dodeljene nagrade najboljim privrednicima u više kategorija. Otvarajući ovogodišnju manifestaciju privrednika Rasinskog okruga, direktorka regionalne privredne komore Kruševac Maja Marković izjavila je da je privreda Rasinskog okruga u prošloj godini ostvarila nadprosečne rezultate. Poslovni ambijent Rasinskog okruga je i na polju investicija zadržao kontinuitet u koji vredi ulagati. Zahvaljujući sinergiji i timskom radu svih lokalnih i državnih institucija, neumornom zalaganju našeg kruševljanina Bratislava Gašića, kao i nedavnim aktivnostima Vlade Republike Srbije na povezivanju našeg okruga sa koridorom 10 i izgradnji Moravskog koridora, strane i domaće kompanije u sve većem broju prepoznaju Rasinskom okrugu okruženje povoljno za unapređenje poslovanja. Povećanju broja investicija u našem okrugu doprinose i mere podrške Vlade Republike Srbije i lokalnih samouprava kojima se značajna sredstva opredeljuju kako za domaće, tako i za strane investitore. U godini za nama privrednici Rasinskog okruga su ostvarili značajne investicije kako u oblasti modernizacije tehnološko-proizvodnih procesa, tako i u polju proširenja proizvodnih kapaciteta. Potom se obratio njegovo preosveštenstvo vladika David, kome je nakon besede direktorka regionalne privredne komore Kruševac po tradiciji uručila prigodan praznični poklon dar privrednika Rasinskog okruga. Prisutnima se obratio i predsjednik Skupštine privredne komore Srbije i generalni direktor Kruševačke Trajal korporacije Miloš Nenezić. Ono što mogu da kažem kao direktor Trajal korporacije je da pored ove najave o vrtiću zašto treba da dobijemo odobrenje od nadležnog ministarstva, što nadam se neće biti preveliki problem. Pored toga, Trajal korporacija u ovoj godini, kada slavi 135 godina poslovanja, zaposliće i 135 novoradnika. Znate svi da, ili bar većini poznato, da širimo poslovanje. Mi smo 2023. godinu završili ponovo sa rekordnim prihodom. Znači, prešli smo 70 miliona eura prošle godine proizvedene, prodate, naplaćene robe. S time smo skoro potpuno izlečili korporaciju od onog ružnog perioda privatizacije, mora da kažem i od onih dugova iz 90-ih godina koji su se vukli preko 20 godina, uspeli smo prošle godine to administrativnim procedurama da odradimo, a s druge strane imamo velike investicije u objekte, tako da ove godine 2024. očekujemo ponovo rekordnu i proizvodnju i prodaju. Nagrade Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Kruševac ustanovljene su 2014. godine, a dobitnici ovih tradicionalnih prestižnih priznanja uvek su bili oni koji su se svojim radom, angažovanjem i rezultatima istakli kao najuspešniji i najbolji i koji su se nametnuli kao lideri i nosioci privrednog razvoja u Srbiji i naravno u Rasinskom okrugu. Prigodna priznanja privrednim laureatima na svečanosti uručila je direktorka Marković. Nagrada za doprinos razvoju turizma ove godine dodeljena je vinariji Smiljković iz Drenče kod Aleksandrovca. Nagrada za doprinos razvoju privatnog preduzetništva pripala je kompaniji Spasić Farm iz Talaća. Nagradu za kvalitet proizvoda dobila je kompanija Budimgrad iz Budilovine kod Brusa. Nagrada za doprinos razvoju lokalne zajednice pripala je klubu privrednika Kruševca, dok je preduzeće PPT Petoletka iz Trstenika dobilo nagradu za uspešno izvozno preduzeće. Prestižno nagradu
nagradu za menadžera godine dobila je regionalna direktorka kompanije Kromberg i Schubert za Srbiju i Makedoniju Tanja Milisković, koje su u ime ovogodišnjih dobitnika i obratila. Kada sam došla u Kruševac, znala sam i imala sam viziju da kompanija Kromberg i Schubert mora da bude bolji poslodavac svojim zaposlenima, bolji proizvođač kupcima i bolji primer u zajednici, jer mora da ispuni svoju ulogu postojanja, a to nije samo profit, jer postoje stvari o kojima se ne može pregovarati jer su svetinje. To su porodica, dom, prijatelji, tim, vera i država. To su vrednosti koje se čuvaju, za koje čovjek vredi raditi i boriti se i ima dužnost, a istovremeno i čast da ih štiti. Svi smo mi promenljivi, ali vrednosti i ideje su trajne i to je ono što prenosimo sljedećim generacijama. Sve što radi regionalna privredna komora, lokalna opština, ljude koje sam ovde upoznala i svi pojedinci koji su danas dobili nagrade, svi smo mi deo jedne velike priče kroz koju se stvaraju mogućnosti. U bioskopskoj sali Doma kulture u Trsteniku u petak 12. januara sa početkom u 12 sati lokalna samouprava i Savet za bezbednost saobraćaja održat će edukaciju o pravilnoj upotrebi dečijih autosedišta za roditelje dece koja su rođena u periodu od 1. januara do 31. decembra 2023. godine. Kao i prošle godine i ove, Savet za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik u saradnji sa lokalnom samoupravom poziva sve roditelje, deca rođene od 1.1.2023. godine do 31.12.2023. godine da se prijave za edukaciju, odnosno za obuku o pravilnoj upotrebi dečijih autosedišta, koja će se održati 12.1.2024. godine, znači u petak, sa početkom u 12 časova u biskupskoj sali Doma kulture u Trsteniku. Nakon završene edukacije, roditeljima će biti podeljena besplatna autosedišta. Osnovni kriterijum za dodjelu autosedišta jesu da oba roditelja imaju prebivalište na teritoriju opštine Trstenik, osim u slučaju samohranih roditelja, gde to nije potrebno za drugog roditelja, i da je dete rođeno 23. godine. Svu potrebnu dokumentaciju roditelji donose i predaju u kancelariju broj 6 u zgradi opštine Trstenik. Zbog padavina i niskih temperatura stvara se led na kolovozu i zato je potrebno koristiti zimske gume i prilagoditi brzinu uslovima u saobraćaju i stanju puta, izjavio je pukovnik saobraćajne policije Zlatko Belencan. Ovom prilikom apelujemo da vozači prilagode brzinu kretanja uslovima saobraćaja i stanju kolovoza. Pre svega zbog padavina i niskih temperatura stvara se led na kolovozu, zato kažemo potrebna je zimska guma, odnosno zimski pneumatik, brzinu prilagoditi. Znači, iako je dozvoljeno recimo 50, ali ukoliko je stanje tako vidljivosti, smanjiti brzinu kretanja. Naročito na autoputu, zato što očekujemo pojačan intenzitet saobraćaja, napuštanja ski centara i napuštanja zemlje, znači tranzit između juga ka severu. Pre svega, zimski pneumatici su obavezni, zato što letnji pneumatici gube svoje svojstvo prilikom kretanja ispod 7 stepeni. Danas je već oko nule, tako da zbog toga treba zimski pneumatici, brzina da se prilagodi stanju puta i uslovima u saobraćaju i da se planira uvek veći procenat, da kažemo, tog budžeta vremena za putovanje, da ne dođe se u situaciju da se pojača brzina, a da se onda ugrozi i svoj život i život drugih učesnika u saobraćaju. Pešacima da prelaze kolovoz na obeleženim pešačkim prelazima i ako se kreću van naselja, da obavezno imaju na sebi svetloodbojnu tkaninu da bi ih vozači mogli blagovremeno da uoče. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je čestitku predsedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku povodom Dana Republike Srpske
u kojoj se ističe da naša zemlja ostaje privržena slovu Dejtonskog sporazuma. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić kaže da u narednom periodu očekuje pritiske u vezi sa Kosovom i Metohijom i da je bezbednostna situacija stabilna. Najavio je promene u graničnoj policiji, pre svega na aerodromu u Beogradu. Što se tiče izbora, ministar je istakao da je birački spisak otvoren i da ne može da se izvrši bilo kakva promena koja ne bi ostavila trag. Fond penzijskog i invalidskog osiguranja raspisao je danas oglas za prijem zahteva za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju za 2024. godinu. Pravo na oporavak u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija sa prebivalištem na teritoriji Republike Srbije, čija penzija ne prelazi 39.850 dinara. Ako nemaju drugih ličnih primanja i nisu koristili ovo pravo od 2020. godine. Nemačka je ušla u drugi dan blokade neverovatnih razmera usled protesta poljoprivrednika protiv vlade kancelara Olafa Šolca, koji se danas nastavlja, a tokom kojeg su juče desetine hiljada njih skoro potpuno blokirali zemlju izvođenjem traktora na ulici. Sukob Izraela i Hamasa, 94. dan, nastavljeni udari izraelskih snaga na centralni i južni deo Gaze, u kojima je, kako tvrdi IDF, pogođeno 30 meta Hamasa. U novom napadu na jug Libana ubijen visoki komandant Hezbolaha. Prema navodima kanala 12, izraelski vojni zvaničnici očekuju veliku eskalaciju situacije na zapadnoj obali. Predsjednik SAD kaže da radi na tome da Izrael značajnije izađe iz Gaze. Rat u Ukrajini, 685. dan. Žestoke borbe nastavljaju se na istoku Ukrajine. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu rekao je da je Ukrajina u prošloj godini izgubila više od 215.000 vojnika. Kijev tvrdi da Ukrajina odbija masovne ruske sajber napade na državne palate, platne sisteme, drugu nedelju za redom. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju praznik posvećen svetom prvomučeniku i arhidijakonu Stefanu, Stefan dan. Svetog Stefana slavi veliki broj građana, a pošto pada na treći dan Božića, to je prva krsna slava u ovoj godini. Sveti Stefan je bio Jevrejin i rođak apostola Pavla. Prvi je od sedam đakona koje su sveti apostoli rukopoložili i postavili na službu oko pomaganja sirotinje u Jerusalimu. Zato je i prozvan arhidijakonom. Svojom verom učinio je mnoga čudesa među ljudima, a svojim protivnicima, Jevrejima, suprotstavljao se mudrošću i silom Svetog Duha. Optužen je da je hulio na Boga i na Mojsija, a uz pomoć lažnih svedoka i osuđen. Svetitelj se ozaren svojom verom obratio narodu i govorio o mnogim dobročinstvima koje je Bog učinio narodu Izraelja i nazvao ih izdajnicima i krvnicima Hristovim. Ubrzo posle toga izveli su ga iz grada i kamenovali. Među mučiteljima se nalazio i njegov rođak Savle, kasnije apostol Pavle. Stefanovu mučeničku pogibiju gledala je sa nekog udaljenog mesta i presveta Bogorodica sa svetim Jovanom Bogoslovom i usrdno se molila Bogu za ovog stradalnika istine i vere. Sveti Stefan je prvi hrišćanin koji je stradao za Gospoda i zato se naziva prvomučenik. Telo svetog Stefana krišom je uzeo i sahranio na svom imanju potajni hrišćanin i knez jevrejski Gamalil. Sveti Stefan se uvek slavi 9. januara, trećeg dana Božića i jedna je od većih slava u našem narodu. Narodna biblioteka Jefimija organizuje tradicionalno novogodišnje književno veče u subotu 13. januara u čitaonici biblioteke sa početkom u 19 časova. Bliži se proslava Nove godine po julijanskom kalendaru, a Narodna biblioteka Jefimija tradicionalno svake godine organizuje proslavu, ali jednu književnu proslavu. Pa tako je, pre svega, pošto je danas treći Božić, želim da vašim gledalcima i svim korisnicima naše biblioteke čestitam Božić, Hristos se rodi,
A što se tiče proslave takozvane srpske nove godine, to je jedna tradicija koja traje skoro tri decenije u organizaciji naše biblioteke i književnog kluba Moravski tokovi i tu učestvuju znači članovi književnog kluba, članovi udruženja književnika Srbije i svake godine imamo neke goste. Ove godine smo se odlučili da nam gosti budu poznati pisci iz Kruševca, Nebojša Lapčević koji je prošle godine dobio jednu od najvećih književnih nagrada, to je nagrada Meša Selimović za poeziju i doktor Branko Ristić koji je takođe pesnik i književni istoričar. Pored njih, znači, učestvovaće i trstenički pisci koji će nam predstaviti svoje nove radove, svoje knjige koje su objavili u prošloj godini. Takođe ćemo predstaviti i sve ono što je bilo novo u prošloj godini na polju izdavačke delatnosti. To je u subotu, 13. u 19. sati, znači u prostorijama čitaonice naše biblioteke na prvom spratu Narodnog univerziteta. Posle toga, naravno, ko želi, imat ćemo i zajedničku proslavu i doček nove godine. Božićni popust traje do 15. januara, ali pošto je ova godina jubilarna, obeležava se 70 godina od osnivanja gradske biblioteke, čekamo da se konstituiše novi upravni odbor i da donesemo pravilnik o cenama, tako da će možda čitava godina biti u znaku nekog popusta zbog jubileja, to ćemo videti. Imamo dosta novih knjiga, zaista se trudimo da nabavimo knjige za sve vrste korisnika, mnogo knjige je stiglo posle sajma knjige, neki će stići i dalje, tako da ima za svako po nešto, pa izvolite, a članina je zaista simbolična. Planinarsko-smučarsko društvo Ljukten je u 2023. godini realizovalo rekordnih 89 planinarskih akcija u našoj zemlji, kao i u inostranstvu, i proslavilo veliki jubilej 75 godina uspešnog postojanja i rada ovog društva. Istako je Radmilo Filipović, predsednik Planinarsko-smučarskog društva Ljukten, gostujući u jutarnjem programu televizije Trstenik i naglasio da su članovi društva već prvih dana ove godine realizovali 4 uspešne akcije na okolnim planinama. Prošle godine je bila jubilarna, znači 75 godina našeg postojanja i ukupno smo izveli 89 planinarskih akcija ili izleta, kako to mi kažemo, sa preko 2000 članova koji su pohodili planine širom naše zemlje, a boga mi i inostranstvo. Najveće visine su dosegle dve naše članice, evo, naše planinarke su bile hrabrije. Jelena Stojković je se popela preko 5000 metara, a Milena Pavlović, boga mi, 6100 i nešto metara. Tako da, eto, one su bile, da kažem, hrabrije od nas, dosegle su svoj san, a mi ostali, eto, bilo je dosta, ovo što treba napomenuti. Vredno pažnje i to da je u prošloj godini, jubilarnoj, 10 naših planinara koji su prvi put išli na najviši vrh Grčke Olimp, da su se svi popeli. Tako da, eto, i to je jedan veliki uspeh. Kada ste pomenuli dve planinarke, da su dosegli velike visine, koji su planinski masivi bili u pitanju? Pa jedan je Ararat, to je bila Jelena, i Island Peak na Himalajima, Milena Pavlović. Pomenuli ste da je prošla 2023. godina, bila i jubilarna, u kojoj ste proslavili i svečano obeležili 75 godina postojanja i rada. Brojne generacije iza vas su bili pioniri ovog društva i iz godine u godinu ste rasli svi zajedno i dosegli zaista ove velike visine. Jeste, malo je društava tih plenarskih u Srbiji koji imaju, da kažem, metode. Takav dugačak rad kao što imamo mi i mi smo tom prilikom kad smo proslavljali taj naš jubilej nagradili naše planinare sa nekim nagradama, sa nekim priznanjima, naše sponzore, naše dobrotvore i neka prijateljska društva i pojedince sa kojima najčešće sarađujemo tokom svih ovih godina. Pored akcije u inostranstvu koje ste istakli, koje su najznačajnije koje ste realizovali u našoj zemlji? Pa u našoj zemlji to svakako, znači to ide Rtanj, Suva planina, Stara planina, normalna stvar, naš Goč, Željin, ovde u okruženju. Pa ja mislim da nema planine u Srbiji
a da nismo bili u prošle godine. Znači, to govori upravo i to da smo mi imali toliki broj velikih akcija, toliki broj 89 nije mala stvar. Tokom prethodnog dana u saobraćajnim nezgodama na našim putevima povređeno je 105, dok su nažalost poginula 3 učesnika u saobraćaju. Zbog najavljenih većih snežnih padavina i značajno nižih temperatura koje su najavljene za danas i naredne dane, apeluje se na vozače da adekvatno pripreme svoja vozila za put i da obvezno koriste zimsku opremu. Podsjećamo da je u postojećim vremenskim uslovima, kada su na putu sneg, led ili poledica, obavezno korišćenje zimskih pneumatika, čija dubina šare ne sme biti manje od 4 mm, dok su na putima van naselja obaveza deo zimske opreme i lance za sneg ili drugi uređaji za povećanje trakcije. Ministarstvo unutrašnjih poslova također apeluje na vozače da brzinu kretanja vozila prilagode postojećim vremenskim uslovima, da drže vesteće odstojanje i da ne ugrožavaju sebe i druge učesnike u saobraćaju prebrzom vožnjom i nepropisnim preticanjem. Zbog najavljenih većih snežnih padavina i značajno niskih temperatura narednih dana, iz policijske uprave u Kruševcu apeluju na vozače da adekvatno pripreme svoja vozila za put uz obavezno korišćenje zimske opreme. Podsećaju da je u uslovima snega, leda i poledice na kolovozima obavezno korišćenje zimskih pneumatika, čija dubina šare ne sme biti manja od 4 mm, dok su na putevima van naselja obavezan deo zimske opreme lanci za sneg i drugi slični uređaj. Ministarstvo unutrašnjih poslova također apeluje na vozače da brzinu kretanja vozila prilagode postojećim vremenskim uslovima, da drže veće odstojanje kako prebrzom vožnjom i nepropisnim preticanjem ne bi ugrozili sebe i druge učesnike u saobraćaju. Za učešće na novogodišnjem turniru u malom fudbalu održano izvlačenje parova u juniorskoj i seniorskoj kategoriji. Rekordan broj prijavljenih ekipa je potvrda popularnosti fudbala i u opštini Trstenik. Turnir počinje u sredu 10. januara u hali sportova. Od 10. januara u hali sportova održava se novogodišnji turnir u malom fudbalu za juniore i seniore. Rekordan broj prijavljenih ekipa motivisan je fudbalskom igrom, a i nagradama. Sportski centar Trstenik, evo već tradicionalno zajedno sa klubom malog fudbala Futsal Čaršija iz Trstenika organizuje novogodišnji turnir u malom fudbalu. Turnir zvanično počinje 10. januara, počinju mlađe kategorije od 16 časova, a danas imamo izvlačenje parova u svim kategorijama. Moram da kažem da ove godine imamo rekordan broj prijavljenih ekipa, preko 50 mlađih ekipa u mlađim kategorijama i 20 ekipa u seniorskoj kategoriji. Tako da veoma smo zadovoljni odzivom ekipa i nadamo se da će naši sugrađani dolaziti ovdje u halu sporta u narednih 10 dana i da uživaju u malom fudbalu. Izgleda da je fudbal i dalje najpopularniji sport i u našoj opštini. Da, najpopularniji sport ne samo u našoj opštini, već u cijeloj zemlji i u cijelom svetu. To se pokazalo i sada, već tradicionalno, kao što sam rekao, organizujemo kako letni, tako i novogodišnji turnir i iz svake godine u godinu broj ekipa raste. Najbolji će biti i nagrađeni. Sportski centar Trstenik i klub Mala fudbala obezbedili su nagradni fond od 100.000 dina za naše najstarije seniore, a što se tiče mlađih kategorija, prve tri ekipe u svim kategorijama dobijaju vredne nagrade, pehare, medalje, tako da i ove godine smo se potrudili da svim najboljim učesnicima obezbedimo dobre nagrade. Sportski centar Trstenik i Čaršija Futsal klub su se pobrinuli da organizacija bude na najvišem nivou, naravno uz pokroviteljstvo opštine Trstenik. Thank you.
U sredu ujutru umereno do jak mraz, ponegdje kratkotrajna magla, tokom dana umereno oblačno, hladno i suvo, vetar slab do umeren istočni i severoistočni, jutarnja temperatura od minus 9 do minus 5, a najviša dnevna od minus 2 do 1. U četvrtak umereno oblačno sa sunčanim intervalima hladno i suvo, vetar slab do umeren zapadni i severozapadni, jutarnja temperatura od minus 8 do minus 5, a najviša dnevna od minus 2 do 1 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program.